Prijatelj vremenske prognoze Telemah, zvanično najbrža internet mreža u Crnoj Gori. Stigla je prva 10 giga optička mreža i rastemo brzo. Iskoristi mogućnosti najmoćnijeg interneta na najbržoj optičkoj mreži u zemlji. Uz brzine i do 1 gigabita u sekundi. Izaberi bilo koji E.ON paket i plaćaj prvih 6 mjeseci po 14,90 eura. A uz E.ON Premium uzmi 1 giga dodatak za samo 15 eura. Tvoj Telemah. Prijatelj vremenske prognoze Telemah, zvanično najbrža internet mreža u Crnoj Gori. Dobro veče. Pratite Dnevnik gradske televizije. Na početku vijesti dana. Izbori u Crnoj Gori sprovedeni uz poštovanje opštih demokratskih standarda i principa, dok je kampanju obilježila zloupotreba državnih resursa, saopšteno iz Centra za monitoring i istraživanja. Sagovornici gradske ističu da su građani neizlaskom na birališta poslali jasne poruke. Pregovori o formiranju vlade biće dugi i iscrpni i ne može se sa sigurnošću tvrditi da će biti uspješni, ocijenila bivša potpredsjednica vlade Jovana Marović. Vlast Aleksandra Vučića bliži se kraju, ali nije sigurno da će se ta smjena desiti na miran način, poručio istoričar Milivoj Bešlin. Pojedine nevladine organizacije zloupotrebljavaju zakon o slobodnom pristupu informacijama, što se može spriječiti amandmanskim djelovanjem, ocjenjuju sagovornici gradske. Parlamentarni izbori u Crnoj Gori održani su po pravilima nereformisanog seta izbornih zakona, navodi se u CEMIJEVOM izvještaju o preliminarnim zaključcima i nalazima. Kampanja je, kako ističu, bila umjerena sa naglašenim elementima negativne kampanje u finišu, izraženom funkcionerskom kampanjom, kao i raširenom zloupotrebom državnih resursa. Karakter i obim nepravilnosti, naglašavaju u CEMIJU, nije su ugrozili regularnost izbornog procesa. Parlamentarni izbori su sprovedeni uz poštovanje opštih demokratskih standarda i principa, dok je izborni dan protekao mirno i bez većih nepravilnosti, uz do sada najnižu izlaznost zabilježenu u Crnoj Gori, saopšteno iz CEMIJA. Kampanja je bila umjerena sa naglašenim elementima negativne kampanje u samom završetku, izraženom funkcionarskom kampanjom kao i raširenom zloupotrebom državnih resursa. Izborni dan je protekao u mirnoj atmosferi, a karakter i obim nepravilnosti nisu ugrozili regularnost izbornog procesa.
Karakter nepravilnosti je ujednačen u odnosu na većinu prethodnih izbornih ciklusa i u najvećoj mjeri se odnosio na povredu tajnosti glasanja i zloupotrebu tehnologije u cilju javne prezentacije izražene volje birača. Organi za sprovođenje izbora su u najvećem dijelu efikasno vodili izborne pripreme i ispoštovali većinu izbornih rokova, ocijenio je šef pravnog odjeljenja CEMI-a Ognjen Mitrović. Dodaje da su CEMI, kao i druge domaće i međunarodne posmatračke misije, imali ograničen uvid u proces i dokumenta koja su pratila izborni proces. Smatramo da posmatračke misije treba da budu uključene od pripremnih izbornih radnji do zaključenja izbornog procesa, kako bi se osigurala puna transparentnost i doprinijelo punoj informisanosti građana o svim pojedinostima izbornog procesa. Za finansiranje izborne kampanje izdvojeno je preko 3 miliona eura, što je gotovo milion više u odnosu na izbore održane 2020. godine, kazao je analitičar CEMI-a Miloš Vukanović. Ipak, kako dodaje, ASK ima ograničeno ovlašćenje u dijelu kontrole utrošenih sredstava, pa kontrolna ovlašćenja ove institucije moraju biti unaprijeđena. Tokom izbornog ciklusa notirana je izrazito velika stopa zapošljavanja lica u javnom sektoru, pa je tako u periodu trajanja kampanje notirano 5518 ugovora o zapošljavanju, ne računajući javna preduzeća, jer zakon i dalje ne predviđa dostavljanje informacija o zapošljavanju tokom izborne kampanje u privrednim društvima čiji osnivač i ili većinski ili djelomični vlasnik, država ili jedinica lokalne samouprave. Izdaci za socijalna davanja narasla su tokom izborne kampanje, tako da je samo u aprilu mjesecu dato u ovu svrhu 26 miliona eura, dok se ostalo 4 mjeseca ove godine, januar, februar, mart i maj, kretala između 16 i 20 miliona eura. Govoreći o izvještavanju medija tokom parlamentarnih izbora, Nenezić je kazala da je javni emiter, za razliku od privatnih medija, ispoštovao zakonske preduslove i ponudio balansiranu pokrivenost kampanje. Ipak, kako dodaje, zastarjeli pristup prezentacije 15 lista sa kratkim ograničenim vremenom bez mogućnosti suštinskog ukrštanja argumenata nije dovoljan za građane da dobiju sve potrebne informacije. Ukazala je i da će zbog niza faktora učešće žena u crnogorskom parlamentu biti znatno manje. U parlament će, kako je pojasnila, u narednom sazivu biti 17 poslanica, odnosno 20,98%, što je značajno manje u odnosu na dva prethodna saziva. S obzirom na učestale izbore, kao i na činjenicu da se politička scena prilično zamutila, ni rezultati izbora, ni mala izlaznost nijesu iznenađujući, ocijenio je dekan Fakulteta za crnogorski jezik i književnost Aleksandar Radoman. Pitanje je, smatra Radoman, ima li lider pokreta Evropa Sad Milojko Spajić kontrolu nad vlastitim poslaničkim klubom i da li će uspjeti da postigne jedinstvo u svojim redovima. Za Radomana je, kako kaže, najupečatljivija kampanja PES-a. Kako ističe, njima nisu bili potrebni ni spotovi, ni specijalna terenska aktivnost. Bilo je dovoljno da okačio one bilborde s tri poruke. 7-časovno radno vrijeme, 450 eura minimalna penzija, 700 eura minimalna plata. Uz blagi osmijeh lidera pokreta koji na tom bilbordu djeluje kao da vam upravo uvaljuje neku piramidalnu šemu ala Gazda Jezda i Dafina, ali jednostavno potrefili su moment. Ljudi su zasićeni, izborni ciklusi se smjenjuju, trebaju mlade snage, trebaju nove ideje. Ukoliko su programski principi PES-a ulazak u Europsku uniju, prirodni partner će im biti koalicija oko DPS-a, ali su tu opciju otpisali već u izbornoj noći, poručuje Radoman. Ponavlja se ta mantra, Bauk DPS-a, iako su međuvremenu što je promijenilo. Iako se i unutar DPS-a što je promijenilo, a i nemamo više na političkoj sceni ličnost koja je homogenizovala i ovaj i onaj pol političke scene. Dakle, vrlo nepametna poruka. To što neće Surom, to je razumljivo. Ura više nikome ne treba. Ona je odradila svoj posao za Aleksandra Vučića, ali očito ima neki ucjenjivački potencijal. Jedini realni dobitnici ovih izbora su manjinske stranke, smatra Radoman, i dodaje da će biti vrlo komplikovano da se dođe do stabilne većine. Najniža izlaznost od uvođenja višestranačja trebalo bi da navede političke subjekte da dobro razmisle o razlozima apstinencije među biračima, kazala je Milica Zindović, saradnica na programima u CGO, gostujući u emisiji Znam da znaš na gradskoj televiziji. Zindović smatra da je došlo do zasićenosti uslijed konstantnih izbornih procesa, te da su birači isfrustrirani i razočarani u političke partije. Najveći pobjednik ovih izbora je, smatra Zindović, bošnjačka stranka koja je uspjela da homogenizuje svoje biračko tijelo.
Oni su našli svoje prosto utemeljenje u svom biračkom tijelu i oni su uspjeli da kapitalizuju na onome što su bile njihove pozicije u izvršnoj vlasti sada, vjerovatno. I to se zapravo vidjelo još posle avgusta 2020. da oni snažno rastu i da imaju taj potencijal prosto da rastu. Ali ono što je meni ovdje bitnije i kako ja to čitam jeste zapravo da se... Nije to samo rast Bošnjačke, imamo rast i drugih manjinskih partija. Mislim da to šalje sliku jedne vrste osjećaja ili percepcije ugroženosti tih manjinskih naroda u građanskom biću Crne Gore. Zindović kaže da smo svjedočili hiperprodukciji nerealnih predizbornih obećanja. Smatra da je najveće iznenađenje na nedavno održanim izborima SNP, koji je uspio da pređe cenzus. Ipak, upitno je koliko će biti poželjni u izvršnoj vlasti, napominje Zindović. Ali mislim da je tu više igra ulogu faktor sreće nego što su suštinski ostvarili dobar rezultat. Zato što mislim da, evo sada kada pogledate aktualnu situaciju, pogotovo u izvršnoj vlasti, SNP ima, ukoliko se ne varam, 4 ministra. Moguće i 5, ali mislim da je pitanje 4 ministra, predsjednicu Skupštine. Takva vrsta moći, pozicija moći itekako se ne preslikava. Evo, to je evidentno. Njihovo biračko tijelo, njihove podržavaoce i ono što je njihov izborni rezultat. Kada kažem faktor sreće, mislim prevashodno na slabu izlaznost. Upitno je da li bi građanski pokret URA uspjela da ostvari rezultat od 4 mandata da je nastupila samostalno, kaže Zindović. Mislim da su tu demokrate istrpile više i podnijele veći teret samom činjenicom da su bile u koaliciji sa URA-om. Sad opet ono što je upitno je kako će demokrate se postaviti u ovom pitanju. Da li će po svaku cijenu ostati u toj nekoj vrsti, rekla bih možda za njih i samoubilačke koalicije, opet pod navodnicima, ili će prosto voditi računa o sopstvenim interesima i napraviti otklon od svega toga i formirati sutra vladu sa Pokretom Europa Sad i manjinskim. Ono o čemu se najviše priča, rekla bih, ovih dana. Demokratska partija socijalista može biti zadovoljna izbornim rezultatom, kaže Zindović, budući da su, kako napominje, uspjeli da spriječe pad kom su bili izloženi u prethodnom periodu, dok sa druge strane Pokret Evropa Sad bilježi veliki pad u odnosu na prvi krug predsjedničkih izbora, zaključila je. Od ponude Pokreta Evropa Sad zavisit će da li će Demokratska Crna Gora samostalno pregovarati o ulasku u postizbornu koaliciju. Ocijenila je bivša potpredsjednica vlade i ministarka evropskih poslova Jovana Marović, dodajući da jaku pregovaračku poziciju imaju manjinske partije. Smatra da slijede dugi i iscrpni pregovori za koje nije sigurna da će biti uspješni. Ne bi je iznenadilo, kako navodi, da uskoro budu i novi izbori. Činjenica je da će svako sa svakim pregovarati i da će svi politički akteri pokušati da dođu do potrebne većine za formiranje vlade, kaže Marović. Imate više mogućih scenarija. Jedan je da li samo sa demokratama ili samo sa kompletnom koalicijom Hrabro se broji manjinama. Druga je varijanta sa DF-om, ali to mislim da isključuje manjine u cijeloj toj kombinatorici. I treća varijanta jeste da DPS u nekom kapacitetu ili kao podrška manjinskoj vladi ili samim učešćem u vlasti omogući tu većinu. Dodaje da su manjinske partije sada važan, ako ne i odlučujući faktor jer ih svi žale u vladi. To je na neki način i uslov od strane međunarodne zajednice i to je način da pokažete da vi zaista vodite otvorenu politiku i one će imati jak koalicioni kapacitet, odnosno imaće i dosta jaku pregovaračku poziciju. Smatra da bi zbog svoje politike i stavova prema Evropskoj uniji bilo problematično da koalicija za budućnost Crne Gore bude dio nove vlade. Bez obzira što nas partije koje čine koaliciju uvjeravaju u to da oni mogu da stave po strani ta pitanja, bez obzira što njihovo potencijalno učešće u samoj vladi ne znači da će oni imati većinu i da će njihova mišljenje preovladavati, sigurno neće, ali problematična je retorika. Problematični su stavovi koje će oni sigurno iznositi u javnosti i to je nešto što ne možete da kontrolišete. Vlada bi se zaista na dnevnom nivou suočavala sa takvim problemima. Bez obzira što su u fokusu kampanje bile ekonomske i socijalne teme, partije nisu imale razvijene programe i građani nisu povjerovali u brojna populistička obećanja, zaključila je Marović.
Socijaldemokratska partija tražit će da se glasovi koje je ta stranka osvojila na parlamentarnim izborima ponovo prebroje, zbog sumnje da su pokradeni, kazao je generalni sekretar SDP-a Ivan Vujović. On je rekao da im se birači iz više gradova javljaju i tvrde da su glasovi SDP-a pokradeni. Tražit ćemo da se sve ponovo prebroji. Ne bi bilo prvi put da smo pokradeni, naveo je Vujović na Twitteru. Lider pokreta Evropa Sad Milojko Spajić dobio je nedavno otpust iz srpskog državljanstva. Spajić sada ima samo crnogorsko državljanstvo, pa je sporna okolnost koja ga je nedavno izbacila iz trke za predsjednika Crne Gore konačno riješena. Pouzdani izvor Antene M tvrdi da je Aleksandar Vučić nerado dozvolio izdavanje dokumenta o otpustu Milojka Spajića iz srpskog državljanstva i da je to učinio tek nakon urgencija sa važne zapadne adrese. U Višem sudu u Podgorici nastavljeno je ponovno suđenje za pokušaj terorizma na dan parlamentarnih izbora 2016. godine. Svi optuženi su ostali pri ranije iznijetim odbranama, a jedan od njih, Andrija Mandić, optužio je glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića da u ovom predmetu nastavlja da radi isti posao kao i njegov prethodnik Milivoje Katnić. Također, Milan Knežević je saopštio da je tužiteljka Jelena Protić nedostojna da vrši funkciju zastupnika optužbe, te da je ona samo nastavak jednog tužilačko-političko-međunarodnog angažmana protiv čelnika koalicije za budućnost Crne Gore. Zbog toga što, prema ocjeni Vijeća, Mandić i Knežević nije su poštovali naređenje predsjednika Vijeća za održavanje reda u sudnici, udaljeni su sa pretresa. Suđenje se nastavlja sjutra provođenjem pisanih dokaza. Crnoj Gori prioritet treba da bude ulazak u Evropsku uniju, a ne u Otvoreni Balkan. Ponovio je u emisiji Lice Podgorice ekonomski analitičar Mirza Mulešković. Kako je objasnio, pristupanjem Otvorenom Balkanu, država bi ušla u velike troškove, dok se ulaskom u Evropsku uniju otvaraju pristupni fondovi koji bi pomogli razvoju Crne Gore. Istraživanja na koja se poziva predsjednik Jako Milatović pokazuju da 60% građana Crne Gore podržava Otvoreni Balkan, što je zabrinjavajući podatak, smatra ekonomski analitičar Mirza Mulešković. Objašnjava da još uvijek nema mnogo informacija o toj inicijativi. 502 poslanika Evropskog parlamenta usvojilo odluku da Otvoreni Balkan nije prihvatljiv za Evropsku uniju i da se takva inicijativa koja se sprovodi po tim principima ne uzima za relevantnu inicijativu i inicijativu koja doprinosi evropskim integracijama zemalja Zapadnog Balkana. I negdje znamo da ta kompletna inicijativa, ukoliko se transformiše i ukoliko se približi berlinskom procesu, može da funkcioniše isključivo ukoliko sve zemlje Zapadnog Balkana učestvuju u njoj i ukoliko se sprovodi prema evropskim pravilima. Projekat Evropa Sad 2 je najveća reforma sa kojom bi se država susrela, kaže Mulešković, i dodaje da mora proći detaljnu analizu kako ne bi ugrozio ekonomiju države. Moraju se uključiti, rekao sam, poslodavci, sindikati, jer šta ćemo sa onim malim privrednicima, na primjer sa sjevera, koji su negdje i ovo povećanje minimalne zarade veoma teško izdržali, kako će oni da izdrže? Da li ćemo na taj način da ugasimo mala preduzeća? Jer podatak je da preko 19.000 preduzeća u Crnoj Gori u blokadi, koji duguju preko milijardu. Moramo da vodimo računa o realnom sektoru i moramo da vodimo računa da ovakve reforme budu praćene sa upravo onim što sam pričao, ekonomskim razvojem Crne Gore. Mulešković se osvrnuo i na turističku sezonu, ističući da ukoliko država želi da je poboljša, mora da unaprijedi infrastrukturu. Region. U Srbiji je počeo kraj autoritarnom režimu Aleksandra Vučića. Ocenio je za Novu S istoričar Milivoj Bešlin. Prijetnje glumcima i njihovoj djeci, ali i drugi oblici pritisaka na nezadovoljne građane, govore o tome da vlast funkcioniše po sistemu kriminalne piramide, navodi Bešlin. Dodaje da građani moraju biti istrajni i spremni na represivne odgovore sistema, jer je upravo nasilje ideologija aktualne vlasti u Srbiji i njen modus operandi, kojim pokušava da se spasi. Srbija se decenijama nalazi u kulturi nasilja, za što je najodgovorniji karakter aktualnog režima, smatra Bešlin. Pojašnjava da vlast ima vrlo jasnu nacionalističku, desničarsku, šovinističku ideologiju, čija se suština iskazuje kroz nasilje. I uopšte nije bitno da li je nasilje, njima bar nije bitno, naravno, da li je nasilje prema nekome koje druge boje kože, druge nacije, prema našim susedima i tako dalje, ili prema
nama ovde iznutra, prema političkim protivnicima, nasilje je već evo punu deceniju u njihovom modus operandi. Podsjeća da vlast u Srbiji čine rebrendirani radikali. Dakle, na sve to što je bilo to fašistoidno nasilje jedne ratno-zločinačke organizacije, od koje su se oni tobože distancirali i rebrendirali, a vidimo da je u pitanju bila zaista prevara i za naše građane i za međunarodne partnere, na sve to je dodat još jedan kriminalni model organizovanja te partije i ovoga režima, ovo kako ste vi u pitanju rekli, dakle, svojevrsne mafijaške metode. Dakle, na ono staro radikalsko nasilje je dodato jedno novo nasilje jednog kriminalnog režima koje funkcioniše po sistemu jedne zapravo kriminalne piramide. Smatra da je došao kraj autoritarnom režimu Aleksandra Vučića, ali se pribojava da do smjene vlasti neće doći mirno. Ja zaista mogu sada prvi put tokom trajanja Vučićizma, dakle za ovih 10 godina, mogu nekako da vidim, naravno istoričar sam, gledam unazad, teško me gledam unapred, ali mogu da vidim kraj toga režima. Dakle, ovo jeste početak kraja, ali ne smemo imati iluziju, taj kraj neće biti ni brz, neće biti ni lak. Ja se plašim, i vrlo sad biram reči jer smo u javnosti, plašim se da on možda neće biti ni sasvim miran. Snaga države se ne ogleda u snazi pojedinca koji je razorio sve institucije, već upravo u jakim, stabilnim i efikasnim institucijama, zaključuje Bešlin. Kabinet visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josepa Borelja sastavio je prijedlog paketa mjera usmjerenih protiv vlade Kosova i premijera Albina Kurtija, za koje se smatra da nemaju političku volju da preduzmu neophodne mjere u pravcu deeskalacije situacije na sjeveru te zemlje, saznaje Radio Slobodna Evropa iz diplomatskih izvora. Kako prenose, među predloženim mjerama je obustavljanje slanja pozivnica na događaje na visokom nivou i bilateralne posjete, osim onih koji su usmjerene na rješavanje krize, kao i smanjenje prisustva na javnim događajima vezanim za finansijsku saradnju. Predlaže se i obustava značajnog finansiranja od strane Evropske unije, te suspenzija nekih pododbora između EU i Kosova u okviru sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Države članice Evropske unije nije su obavezne da sprovedu predložene mjere, ali se od njih svakako očekuje da oni iste ispoštuju, potvrdili su izvori za Radio Slobodna Evropa. Rusi napadaju jug i istok Ukrajine jer se plaše kontraofanzive, poručeno iz Kijeva. Bivši predsjednik SAD-a Donald Trump danas pred sudom u Majamiju. Policija u engleskom gradu Nottinghamu uhapsila muškarca zbog sumnje da je ubio troje ljudi. U nastavku vijesti iz svijeta. Spasioci traže preživjele pod ruševinama nakon smrtonosnih ruskih raketnih udara na centralni grad Krivi Rog. Prema informacijama ukrajinskih zvaničnika, ubijeno je najmanje 11, a povrijeđeno 25 osoba. Rusi napadaju i na jugu i na istoku naše zemlje. Plaše se naše ofanzive, plaše se našeg otpora koji pružamo već 16 mjeseci. Oni su u očaju, pa pokušavaju da uplaše naše ljude. Ruske i ukrajinske snage izvijestile su i o intenzivnim sukobima duž granica istočnog Donjecka i južnog Zaporožja. Ukrajinski zvaničnici i ruski izvori kazali su da Kijev napreduje na bojnom polju. Bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump danas se pred Saveznim sudom u Majamiju suočava sa 37 krivičnih prijava u vezi sa rukovanjem povjerljivim dokumentima u njegovom odmaralištu Mar-a-Lago na Floridi nakon što je napustio funkciju. Donald Trump je zamolio pristalice da budu u Majamiju kada bude na sudu. On je podsticao proteste, kaže da želi da budu mirni, ali aktivno pokušava da ohrabri svoje pristalice da se solidarišu sa njim. Žalio se da nisu bili toliko vidljivi tokom njegovog prvog pojavljivanja pred sudom u Njujorku koliko bi on želio. Trump se naime sa sudom suočava drugi put u 3 mjeseca, nakon što ga je porota u Njujorku optužila u odvojenom slučaju za isplaćivanje tajnog novca. Bivši predsjednik negirao je krivicu u oba slučaja i obećao da će ostati u trci za predsjednika uprkos svim optužbama.
Policija u Nottinghamu u centralnoj Engleskoj uhapsila je 31-godišnjeg muškarca zbog sumnje da je ubio tri osobe u tom gradu. Prema pisanju britanskih medija, policija je pokrenula potragu nakon što je dobila poziv u ranim jutarnjim satima o pronađena dva tijela. Treća žrtva pronađena je odvojeno, dok su još tri osobe u bolnici nakon što je neko pokušao da ih pregazi kombijem. Policija vjeruje da su incidenti povezani, a iako još nije jasno da li je riječ o terorističkom napadu, protivteroristička policija pomaže u istrazi. Ponovo domaće teme. Kineske kompanije su spremne da investiraju u Crnu Goru i ostvaruju saradnju sa crnogorskim kompanijama, kazao je ambasador Narodne Republike Kine u Crnoj Gori Fan Kun. On je, gostujući u emisiji Takulin, kazao da šansu za saradnju vidi u sektorima turizma, energetike, ali i nastavku radova na crnogorskom autoputu. Uspješan završetak i puštanje u rad te prioritetne dionice je snažan dokaz tehničke moći i kapaciteta kineskih kompanija, a također kroz njega akumulirano dragocjeno iskustvo i korisne reference za kineske kompanije da nastave da učestvuju u izgradnji narednih dionica. Kineske kompanije, uključujući i CRBC, veoma su voljne da nastave dobar zamah u saradnji između dvije strane i nastave da učestvuju u narednoj fazi izgradnje, ali uvijek na bazi obostrane koristi i rezultata od kojih svi dobijaju. Agencija za zaštitu ličnih podataka i slobodan pristup informacijama u januaru je primila više od 1000 žalbi zbog ćutanja administracije. Dok neke nevladine organizacije na taj način čine transparentnim rad brojnih poreskih obveznika, ima i onih koji taj institut koriste da bi ostvarili profit. Kad dođe do Upravnog suda, na njihov račun kapne od 200 do 1000 eura po predmetu. Sagovornici gradske televizije saglasni su da pojedine NVO zloupotrebljavaju zakon o slobodnom pristupu informacijama, što se može spriječiti amandmanskim djelovanjem, kako bi on bio sličan onom u zemljama u okruženju. Iz Centra za razvoj nevladinih organizacija nemaju podatak koliko u Crnoj Gori ima upisanih nevladinih organizacija, jer taj registar vodi Ministarstvo javne uprave. Ali prema učešću u javnom životu aktivno je tek 30%. Na mailing listi Centra za razvoj nevladinih organizacija nalazi se manje od 1500. Mailing lista je besplatna i dobrovoljna, znači putem mailing liste pružaju se sve informacije vezane za rad nevladinih organizacija. To su dnevne informacije koje se odnose na sve javne pozive vezano za nevladine organizacije, događaje, novosti u vezi sa nevladinim organizacijama. To su znači i konkursi, odluke, članstva u raznim radnim tijelima, pozivi za razne obuke i mislim sve ostalo što je vezano za rad nevladinih organizacija. Brojne nevladine organizacije nikada nijesu dobile sredstva od projekata, već su njihovi osnivači, uglavnom do tri osobe, izabrali lakši put koristeći zakon o slobodnom pristupu informacijama. Ono s čime se mi susrećemo zadnjih, da kažem, 5 godina u radu, a to je povećani intenzitet ili novoformiranih ili ranije formiranih nevladinih organizacija u sve masovnijem podnošenju zahtjeva za slobodan pristup tim obveznicima zakona o slobodnom pristupu informacijama, ne prvenstveno sa željom i težnjom da se dođe u posjed traženih informacija i da se na taj način učini transparentnim rad svih obveznika primjene zakona, kako bismo mi građani mogli ih da damo aktivno učešće, znači, u svim važnim procesima koji su od velikog značaja za državu. Ipak sve više je onih predstavnika civilnog sektora koji zakon o slobodnom pristupu informacijama vide kao prečicu do profita. Sudeći prema brojnim dopisima koje upućuju javnim institucijama je i nevladina organizacija Nova zona, koju smo u nedostatku drugih kontakata našli putem Google mape na adresi Bratonožićka 3. Gradska nezvanično saznaje da je direktor te organizacije Igor Rajičević, član glavnog odbora Savjeta mladih DPS-a. Mail i web stranica te nevladine organizacije nije su u funkciji, a nakon kratko uspostavljenog kontakta putem telefona, Rajičević je prekinuo vezu i više nije bio dostupan. Birani korisnik vam sada ne može odgovoriti. Molimo vas, pozovite kasnije. Nije to jedina nevladina organizacija koja na taj način ostvaruje profit. U januaru ove godine agencija je primila više od 1000 žalbi zbog ćutanja administracije. Sastoji se u tome što se podnose zahtjevi
Zatim, pošto je rok od 15 dana, zaista, zatim već sljedećeg 16. dana se izjavljuje žalba zbog ćutanja administracije bez kompletnih spisa predmeta i nakon isteka roka od 16 dana se stiču uslovi da se pokrene upravni spor, potpuno u skladu sa zakonom pred upravnim sudom, koji će u konačnom, znači upravnim sporovima gdje se ne održava usmena rasprava, ostvariti uspjeh u iznosu od 200 eura uz održanu usmenu raspravu zbog ćutanja administracije 480 eura po predmetu, usmenu raspravu sa ocjenom zakonitosti rješenja 789 eura i naravno 1079 eura u postupku koliko je usvojen zahtjev za vanredno preispitivanje sudske odluke. Advokat Veselina Radulović je siguran je da i u toj oblasti postoji zloupotreba. Šteta ta koja se pričini po državni budžet u vidu troškova sudskih koje država plati kada izgubi neke sporove, o tome bi trebalo da se pozabave oni koji vode računa o državnoj imovini pa da tu štetu nadoknade od onih koji su uzrokovali, a ne da se bave time da li neka stranka uspjela u sporu pa naplatila te troškove. Novac koji prihoduju nevladine organizacije je pozamašan i sagovornici gradske vjeruju mogao bi biti iskorišten u društvene svrhe. Mi smo se zapitali, znači, čemu to vodi, zato što analizom izvještaja u zadnje 4 godine ocjena naša i ono što je sama statistika, to su zapravo neumoljive brojke o ukupnom iznosu uplaćenih troškova, a to je otprilike na godišnjem nivou po 160.000 eura, da zaista građani Crne Gore, kao i svi mi savjesni odgovorni i zaposleni službenici, smatramo da se ova sredstva mogu plasirati na bolji način, da postoje razvojni projekti, naravno i mnogi projekti koji su vezani kako za zajednicu, tako i podizanja na svijesti u smislu izgradnje samih nekih novih vrtića, škola, stvaranje boljih uslova za život i rad svih naših građana u Crnoj Gori. Sagovornici gradske televizije saglasni su da na zakon o slobodnom pristupu informacijama, koji je vrlo značajan institut, treba kroz postojeće izmjene i dopune djelovati amandmanski kako bi njegova primjena u praksi bila opravdana. Sudski savjet obavit će sutra intervju sa kandidatkinjom za predsjednicu Vrhovnog suda Crne Gore Vesnom Vučković. Ovo tijelo će na sutrašnjoj sjednici također donijeti odluku o kandidaturi Vučković, koja se jedina prijavila na javni oglas raspisan u novembru prošle godine. Tužilački savjet će na sjednici u četvrtak razmatrati optužni prijedlog kojim je disciplinski tužilac početkom mjeseca zatražio razrešenje rukovoditeljke Višeg državnog tužilaštva u Podgorici Lepe Medenice zbog neprimjerenog uticaja na tužioca u osnovnom državnom tužilaštvu Vukasa Radonjića. Smjenu Medenice prvo je zbog postupanja u predmetu ukidanja zabrane ulaska Belivuka i Miljkovića u Crnu Goru tražio ministar pravde Marko Kovač, koji je taj prijedlog poslao tužilačkom savjetu. Potom je tužilački savjet na vanrednoj sjednici 27. aprila odlučio da prijedlog uputi disciplinskom tužiocu. Ročište na kojem će se razmatrati optužnica koju je specijalno državno tužilaštvo podiglo protiv bivšeg specijalnog tužioca Saše Čađinovića zakazano je za 27. jun. Saopštila je za javni servis savjetnica za odnose sa javnošću Višeg suda u Podgorici Marija Raković. Čađinovića sumnjiče da je učinio krivična djela stvaranje kriminalne organizacije i zloupotreba službenog položaja. U okviru Podgoričkog kulturnog ljeta sutra će biti održana manifestacija Dana najboljih, posvećena dobitnicima diplome Luča, kao i polumaturantima i maturantima koji su osvojili neko od prva tri mjesta na državnom takmičenju. Na manifestaciji koju organizuje Sekretarijat za kulturu i sport glavnog grada bit će nagrađena 362 osnovca i 271 srednjoškolac. Nagrade osnovcima uručit će sekretarka Sekretarijata za sport i kulturu Ana Medigović, a srednjoškolcima zamjenik gradonačelnice Danilo Šaranović. Manifestacija Bazar Art, koja je dio programa Podgoričkog kulturnog ljeta, počela je večeras u Kuslerovoj kući. 20 istaknutih akademskih slikara, vajara i grafičara izlažu radove, a umjetnici su za zainteresovane pripremili popuste na kupovinu dijela do 40%. Bazar Art traje do 17. juna. Najnoviji radovi, 20, mogu slobodno da kažem, najboljih umetnika srednje i mlađe generacije koje imamo u Crnoj Gori. To su zaista renomirana imena i fenomenalni ljudi.
Mi uvek volimo da napravimo neku malo, da kažem, kulturnu zabavu, a iz razloga samo zato što Bazar Art ima ideju da nekako se umetnici i šira publika nađu na pola puta. Ne ni da umetnici priđu potpuno publici, zato smo i ovako fenomenalno ambijentu, znači držimo nivo vrhunske umetnosti na vrhunskoj lokaciji, ali nekako pravimo ambijent da što širi auditorijum dođe da pogleda šta to ima, jer mi smo zapravo danas u ovom ludom, brzom svetu konzumenti samo onoga što nam je, što bi rekli na ovu narodu, ispred nosa. Popust će biti do 40%. Od čega to zavisi? Znači, svaki posetilac koji dođe večeras ovde može da pogleda radove. Na radovima će sa strane biti male cene, citno ispisane, ali one nisu, da kažem, zvanične cene za prodaju tokom Bazar Arta, već svako na ulazu može da uzme ovu karticu gde će da se potpiše umetnik i da odredi koji postotak popusta daje na određeni rad. Ali ukoliko neko nema novca trenutno da kupi rad od nekog od svojih omiljenih umetnika, može da zadrži ovu karticu sa potpisom nekog od autora i da iskoristi do kraja 2023. godine. Fudbalska manifestacija Trofej Podgorice u organizaciji Sekretarijata za kulturu i sport počinje 18. jula. Takmičenje će biti upriličeno na stadionu malih sportova, a za najbolje su opredeljene vrijedne novčane nagrade. Organizatori su saopštili da vlada veliko interesovanje fudbalskih ekipa iz Podgorice i drugih crnogorskih gradova. Iz Sekretarijata za kulturu i sport za gradsku televiziju kažu da su počele prijeve za učešće na manifestaciji Trofej Podgorice, a da građane očekuje mjesec vrhunskih fudbalskih mečeva. Prijava je laka, Trofej Podgorice, podgorica.me, uplata, dokaz, uplati, spisak ekipe, ime ekipe i odmah nakon toga dobiju od mene ili od nekog od kolega koji se time bave potvrdu da su od ove godine učesnici. Iz sekretarijata poručuju da će Trofej Podgorice imati humanitarni karakter. Kompletan iznos od tih kotizacija, dakle 150 eura po ekipi, očekujemo 32 ili 40 ekipa, zavisno kako ćemo moći da sklopimo kostur, kompletan takmičenje, da napravimo raspored. Dakle, maksimum 6.000 eura će otići u humanitarne svrhe organizacije i Tvoj osmeh vredi više. Podgorički mundijal trajaće do sredine avgusta. Organizatori očekuju da će naredne godine ova manifestacija dobiti međunarodni karakter, jer interesovanje za učešće pokazuju i ekipe iz regiona. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u drugom dnevniku. Hvala na pažnji i laku noć.